Ministarstvo zdravlja Republike Srbije ulaže velike napore kada je u pitanju sanacija postojećih objekata i službi opšte bolnicu Ćupri. Takođe, nisu retke donacije pojedinaca i kolektiva koji žele da unaprede rad ove pomoravske zdravstvene ustanove koja godišnje leči na desetine hiljada pacijenata. U zadnje tri godine Ministarstvo zdravlja je kroz projekte održavanja zdravstvenih ustanova uložila u Ćuprijsku bolnicu tri puta investicione radove za rekonstrukciju i renoviranje mokrih čvorova i kračenje zdravstvenih ustanova. Vrednost se meri u milionima dinara, a radove su izvodili izvođači koji su po javnoj nabavci i po tenderu dobili posao. Tako da smo mi uspeli da okrečemo par odelenja i da renoviramo neki 10-12 mokrih čvorova iz sredstava Ministarstva zdravlja, odnosno Vlade Republike Srbije. Pored tih donacija, Ministarstvo zdravlja redovno učestvuje u održavanju opreme koje je od kapitalnog značaja, znači za rad ove ustanove, a to se ogleda u stvari u održavanju, najviše održavanju CT-a, odnosno rengen cevi za CT koja je, ima svoj vek koji se izražava u broju ekspozicija, a pošto je jedini u Pomoravlju, izložen je velikoj eksploataciji, tako da taj vek se otprilike meri na nekih 2 do 3 godine u našem slučaju. Ćuprijsku bolnicu u narednom periodu očekuju nove investicije koje se odnose na rekonstrukciju internističkog bloka zgrade koja je sazidana davne 1906. godine. Mi smo aplikovali kod Kancelarije za javno ulaganje Vlade Republike Srbije za projekat izgradnje nove zgrade internističkog sektora, pošto znate da Kancelarija za javno ulaganje vrši rekonstrukcije u oblasti prosvete i oblasti zdravstva. Mi smo tu aplikovali, dobili smo odobrenje. Nosilac projekta je Skupština opština Ćuprije koja je raspisala tender, odredila je projektanta, sada u procesu, trenutno u procesu projektovanja te zgrade. Ćuprijska bolnica je baza za praksu srednjoškolaca i studenata koji pohađaju medicinsku školu u ovom gradu. Tako je podignut renome ovih obrazovnih ustanova na najviši nivo, respektovan u našoj zemlji, a i šire.